8:32, vreme za temu jutra novog dana. Uživo smo u Banja Luci u ovim trenucima. Branislav Borenović, predsjednik Partije demokratskog progresa, govori u nastavku za novi dan. Gospodine Borenović, dobro vam jutro i hvala što govorite za N1 televiziju. Dobro jutro i pozdrav iz suncem okupane Banja Luke. A lijepo je znati da je suncem okupana Banja Luka. Imamo zaista promjenjivo vrijeme ovih dana u Bosni i Hercegovini. Prije nekoliko dana uživo iz Mostara za novi dan govorio Ilija Cvitanović, predsjednik HDZ-a 1990, koji je rekao da nam je vrijeme promjenjivo kao i politička situacija u Bosni i Hercegovini. Da li biste se vi složili sa konstatacijom gospodina Cvitanovića? Pa sigurno da je u pravu, da je politička situacija jako promjenjiva, da je jako intenzivna i da kako se približava taj 7. oktobar, jedan od ključnih, vjerovato ključnih u ovoj novijoj istoriji Bosne i Hercegovine dana, kada imamo izbore, vjerovato će i politička klima biti mnogo promjenjiva. Ja se iskreno nadam da će biti u potpunosti promjenjiva kada je u pitanju promjena vlasti ovdje u Republici Srpskoj i da ćemo mi tu promjenu političkog stanja dočekati u jednom dobrom, optimističnom i pravom ambijentu kada je u pitanju obnova Republike Srpske. Govorit ćemo naravno i o izborima i o politici, ali ću vas zamoliti da u nastavku novog dana vas upitam i da budete ulozi predsjednika anketnog odbora. Naime, 70. dan jučer na Trgu Krajine u Banja Luci, gdje se traži istina i rasvjetljenje smrtnog slučaja Davida Dragičevića, očekuje se uskoro i zaključak rada anketnog odbora. Kakve zaključke očekujete konkretno kada je u pitanju ovaj slučaj? Pa jeste nevjerovatno, evo, više od 70 dana, još uvijek nemamo nikakav zvaničan stav ili zvanični izvještaj nadležnih institucija koje su zadužene da čuvaju i štite bezbjednost i same građane u Republici Srpskoj, koji treba da im omoguće punu istinu, ali naravno i potpunu pravdu kada je u pitanju i slučaj stradanja Davida Dragičevića. Jeste, kao anketni odbor mi smo radili prethodnih nešto više od 3 sedmice i sutra ćemo podnijeti izvještaj Narodnoj skupštini Republike Srpske uz određene zaključke u kojima želimo da damo naš stav kao anketnog odbora koji ima jednu vrstu zaduženja koje je dobio od parlamenta Republike Srpske. Mi nemamo pravo da vršimo istražni ili bilo koje sudske radnje, ali možemo da sagledavamo činjenice i da damo svoj stav po pitanju smrti Davida Dragičevića. To ćemo sigurno nekoliko zaključaka sutra saopštiti kroz naš izvještaj. Izvještaj će imati preko 300 stranica. U njega smo stavili sve ono što se dešavalo kroz rad anketnog odbora svih ovih dana. Mi smo održali 9 sjednica, to je sutra će biti 9. sjednica. Vrlo smo intenzivno radili, postavili preko 500 pitanja kroz ona saslušanja, to jest uzimanje izjava od pojedinaca koji su vodili ili vode institucije koje su nadležne za potragu za istinom i pravdom vezano za Davida Dragičevića i ono što sam ubijeđen da će profesionalno anketni odbor u skladu sa svojim nadležnostima ono što nam je zadatak dao Parlament Republike Srpske sutra završiti, podnijeti izvještaj i dati određene zaključke koje mislim da bi i ne sumnjam da bi ih parlament trebao na svojoj sljedećoj sjednici usvojiti, jer to je takva i procedura. Anketni odbor podnosi izvještaj i na sjednici parlamenta, da li kroz posebnu ili redovnu sjednicu Narodna skupština će se po tom izvještaju i zaključcima koje je donio anketni odbor izjasniti i nadam se da ćemo napraviti taj bar korak bliže istini i pravdi, jer je to ono što je najvažnije. Najvažnije je za svako društvo, pa tako i za Republiku Srpsku i za Bosnu i Hercegovinu, da se zna šta je istina i da pravda ima svoje ključno mjesto u društva, to je da niko ne smije biti niti iznad zakona, svi moraju biti jednaki pred zakonom, svi moraju ostvarivati svoja prava u skladu sa ustavom i zakonima ove zemlje i to je ono što je osnovni ključni apel i oca i majke, prijatelja, ali i brojnih građana i ljudi, 100.000 ljudi, a to je istina i pravda za Davida. Pretpostavljam da ne možete govoriti više o detaljima ovog izvještaja koji će biti prezentiran sutra. Međutim, da li će nakon ovog izvještaja biti jasnije ili ako ne poznato na koji način je stradao David Dragičević? Pa ne mogu govoriti o sadržaju samog izvještaja, posebno o zaključcima koje će sutra
prema kojim će se odrediti naravno i anketni odbor, to ćete vidjeti sutra, ali u svakom slučaju onoliko koliko je nadležnost, koliko su kompetencije anketnog odbora, mi ćemo napraviti sve što je u našoj moći, sve što smo kroz rad anketnog odbora saznali o smrti Davida Dragičevića, utvrdili određene činjenice, određene zaključke, donijeli određene stavove, mi ćemo to sve sutra saopštiti, nemamo niti jednu dilemu da to uradimo, mislim da je to naša prije svega obaveza, a ozbiljan i odgovoran rad koji smo pokazali svih ovih dana je najbolji pokazatelj da se može u ovoj zemlji nešto raditi odgovorno. Mislim da je možda i najveći kvalitet rada anketnog odbora taj što smo bili u potpunosti otvoreni za javnost. Vi znate da su sve sjednice bile transparentne, da je svaka izjava koja se uzimala od pojedinaca bila otvorena za javnost, za medije, za građane i sve će to biti sastavni dio izvještaja u kojem neće biti niti jedna tajna, bar što se tiče anketnog odbora, sve će biti dostupno javnosti, građanima, narodu i naravno, što je najvažnije, roditeljima i prijateljima pokojnog Davida Dragičevića. Kako komentarišete slučaj koji se desio na relaciji između vas i gospodina Lukača? Pa mislim da je to bio jedan bespotrebni pritisak ministra unutrašnjih poslova na rad anketnog odbora i da je tu pokazao slabost. Pokazao je da u suštini on kao ministar unutrašnjih poslova nema pravo niti smije da se miješa u rad anketnog odbora, posebno zato što smo mi formirani od strane Narodne skupštine Republike Srpske. I to je, pokazuje da pojedinci u vlastima Republike Srpske, to jest u vladajućoj koaliciji SNSD, DNS, Socijalistička partija, još uvijek ne mogu da shvate da je ustavom propisano da je Narodna skupština iznad Vlade Republike Srpske, da Narodna skupština Republike Srpske je najviše zakonodavno tijelo Republike Srpske i u skladu sa Ustavom i zakonima ove zemlje je nadređeno upravo ministru Lukaču i vladajućoj koaliciji i evo ja sam iskoristio priliku da kroz taj jedan događaj koji je pokušao da uruši autoritet i snagu anketnog odbora, da ponovo pozovem sve ljude koji su u vladajućoj koaliciji da poštuju ustav ove zemlje i da zaštitim rad anketnog odbora od napada pojedinaca. To je bio jedan klasični pokušaj napada i osporavanja rada anketnog odbora, ne samo od ministra Lukača, nego čak i od predsjednice vlade, gospođe Cvijanović. Ajdemo onda sada u nastavku pričati o politici, ali baš konkretno o politici. Gospodin Čavić je jučer najavio potpisivanje koalicijskog sporazuma članica Saveza za promjene. Dakle, najavljen je potpisivanje za danas. Ko će tačno potpisati ovaj sporazum? Pa jeste, mi danas potpisujemo sporazum koji je već dosta prisutan, poznat. Vi znate da već nekoliko mjeseci mi smo dogovorili zajednički nastup ispred stranaka koji čine Savez za promjene, posebno za srpskog člana predsjedništva i za predsjednika Republike. Naši kandidati su već poznati, i gospodin Ivanić i gospodin Govedarica, i tu nismo imali niti jednu dilemu. I danas ćemo formalno to ovjeriti našim potpisima i pečatima i taj sporazum ne samo da će potpisati ključne stranke koje su vidljive kao članice koalicije unutar Saveza promjene, nego još jedan dio manjih političkih stranaka koji su i parlamentarni i vanparlamentarni. Sve u svemu danas će 10 političkih stranaka potpisati sporazum o zajedničkom djelovanju na oktobarskim izborima, dati punu podršku, snažnu podršku i Mladenu Ivaniću i Vukoti Govedarici i mi od danas krećemo u jednu veliku, veličanstvenu izbornu pobjedu. Ja sam uvjeren da ćemo mi pobijediti 7. oktobra i da ćemo dobiti jednu veliku šansu koja se nikako ne smije propustiti, a to je šansa da se Republika Srpska obnovi, da se ekonomski ojača, da vladavinu zakona stavimo na prvo mjesto i da učinimo i toliko željenu i neophodnu i demografsku i moralnu obnovu svih resursa Republike Srpske i da to bude jedan ozbiljan zamajac i za razvoj i Republike Srpske, a samim tim i Bosne i Hercegovine. I ponavljam još jednom, današnji dan je jednostavno simbolički rečeno formalizacija dogovora koji je na snazi već više mjeseci, više godina i koji nas obavezuje da u narednom periodu do 7. oktobra, a posebno nakon pobjede 7. oktobra, izuzetno ozbiljno
krajnje odgovorno radimo kako bi obezbijedili našim građanima mnogo bolji život u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Nekoliko puta ste rekli to da ste sigurni u pobjedu i nekoliko puta ste rekli pobjeda, što se, je li općenito, i kada su u pitanju predizborne kampanje, naravno, često i radi. Međutim, zbog čega ste vi konkretno najviše sigurni u pobjedu i gospodina Ivanića kada je u pitanju članstvo u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i gospodina Govedarice kada je u pitanju pozicija u Republici Srpskoj? Kao što sam rekao, mi pobjeđujemo. Jer ovo će biti izborna kampanja između dva potpuno različita koncepta. Koncepta koji mi nudimo, stabilnosti, sigurnosti, razvoja, izvjesnosti, posla, dostojanstva i pravde, i koncepta koji nudi vladajuća struktura, a to je izolacija, strah, tenzije, sukobi, neizvjesnost i sve ono što je za nas treba da bude dio prošlosti, a mi treba da se okrenemo u budućnosti. I zato sam uvjeren, ubijeđen da mi pobjeđujemo, jer između dva ova potpuno različita koncepta, između ova dva puta, građani, narodi Republike Srpske će izabrati put mudrosti, stabilnosti i razvoja Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, jer taj put obnove je toliko važan, toliko je neophodan kako bismo zaustavili naše ljude da žive i rade od svog posla, da rade u Republici Srpskoj, a ne da to ostvaruju u nekim drugim zemljama i da trajno napuštaju svoja ognjišta. Mislim da je najbitnije građanima, narodima, ljudima u Republici Srpskoj obezbijediti posao, dostojanstvo i pravdu. Kada govorimo generalno o Bosni i Hercegovini, često smo sa vama to komentarisali, a to je taj put naše zemlje ka Evropi. Da li se može očekivati uskoro članstvo, kandidatura, ako ništa taj evropski duh Bosne i Hercegovine u skladu sa onim čemu ta Evropa i što traži od nas, a što i mi tražimo od Evrope? Sasvim logično je da naš ključni cilj bude dostizanje evropskih standarda, evropskih kriterijuma, evropskih plata, evropskog kvaliteta života, evropskih šansi, i zato ćemo sve učiniti da što prije budemo dio normalnog, razvijenog društva sa svim tim kvalitetima koji nude svojim ljudima unutar Evropske unije. Što se nas tiče, sami datumi nam ništa ne znače ako mi nismo u potpunosti spremni i ako nismo obezbijedili da društvo u kojem živimo, a to je Bosna i Hercegovina, Republika Srpska Federacija i sve unutar Bosne i Hercegovine, ne bude dovoljno spremno da budemo dio jednog uređenog društva koje se zove Evropska unija. Mi želimo evropske plate. Mi želimo evropske penzije. Mi ćemo to ponuditi i mi ćemo to uraditi kada je u pitanju i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina, evropske šanse za posao i ono što je najbitniji, život dostojan jednom normalnom društvu, da normalno živimo od svog rada i da imamo dovoljno dostojanstva u sebi i da imamo punu vladavinu prava, što je potpuno prisutno u Evropskoj uniji, a to je i naš osnovni cilj. Hvala vam, gospodine Borenović, što ste ovoga jutra govorili za jutarnji program N1 televizije. Biće interesantna predizborna kampanja, slažete li se? Mnogo je do oktobra vremena i biće interesantno vidjeti na koji način će se u stvari svi oni koji učestvuju na ovim izborima opredijeliti za onaj način na koji žele pridobiti svoje glasače. Pa biće u svakom slučaju, biće jako interesantno. Svakim danom sve jači i jači smo, svakim danom dobijamo sve veću podršku i hoću da ponovim na kraju. 7. oktobra mi pobjeđujemo i ulazimo u jedan veoma zahtjevan proces obnove Republike Srpske, ekonomskog oporavka, u kojem želimo da uključimo sve kvalitetne, odgovorne, stručne, dobre ljude koji vole svoju zemlju, bez obzira na boju političke knjižice, što znači da želimo da pokažemo potpuno drugačiji odnos ima i prema političkom, ali i u društvenom djelovanju u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Zato smo ubijeđeni, uvjereni, sigurni da 7. oktobra mi pobjeđujemo. Hvala vam, gospodine Borenović, još jednom. Branislav Borenović, predsjednik partije Demokratskog progresa, ali i predsjednik anketnog odbora, govorio je za jutarnji program N1 televizije uživo iz Banja Luke. Gledajte Novi dan, ostanite uz nas sve do 10 sati. Pratite nas naravno i uživo putem portala n1info.com.